Grad Pirot program mera zapošljavanja i podrške privredi priprema za period od 3 godine. Sve aktuelne mere dugo su pripremene i na osnovu istraživanja tržišta, ali i rezultata realizacije u prethodnom periodu. Uglavnom za sve ponuđene mere vlada veliko interesovanje, osim za stručnu praksu gde opada zainteresovanost, što zbog migracije mladih, ali i programa Moja prva plata, kaže za televiziju Pirot Nenad Petrović, stručni saradnik za privredni razvoj Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj. Najveće interesovanje vlada za samozapošljavanje, kao i slično programe koje grad sprovodi i sa donatorima poput Helpa, kaže Petrović. Što se tiče kombinacija ovih mera, jeste dozvoljeno, tako da, na primjer, neko ko dobije subvenciju za samozapošljavanje, moći će ujedno da konkuriše za sredstva Helpa. To se dešava u praksi. Što se tiče isključivo mera koje finansira grad, poput subvencije za žensko preduzetništvo, za stare zanate i tako dalje, tu gledamo da jedan korisnik ne dobije sredstva u istoj godini, to praktično nije moguće, a u naredne 3 godine svi oni koji su dobili bilo koja sredstva imaju drugačiji status u odnosu na one koji nisu nikada dobili sredstva, tako da svi koji nisu dobili imaju startnu prednost i veći broj bodova u odnosu na ove sve koji su dobili. Poslednji godina sve je veći procenat žena koje koriste subvencije za samozapošljavanje, kaže Petrović, i dodaje da su žene hrabrije, spremnije na rizik, bolje sarađuju i spremnije da se međusobno povezuju. Ono što jeste tendencija da poslednje 3 ili 4 godine zaista žene iskazuju veliko interesovanje ka preduzetničkom duhu. Mi posmatramo i podatke kada je broj novoosnovanih, registrovanih preduzetničkih radnji, tako da ako je nekada prosjek bio da na svakog muškarca, recimo 2/3 su bili muški poslodavci, a samo 1/3 žena, sada taj procenat ide ka 40% u Pirotu. I ono što je veoma interesantno kada su u pitanju ove mere i subvencije za samozapošljavanje, sredstva koje dodeljuje Help i tako dalje, druge mere koje su bespovratne, znači korisnici subvencije su mahom u većem procentu žene nego muškarci. Javni poziv za ovogodišnje javne radove raspisan je 13. aprila. Planirano je da bude upošljeno 37 lica. U junu će biti raspisan javni poziv za subvencije za samozapošljavanje. Petrović dodaje da se u drugoj polovini godine nastavlja saradnja sa organizacijom Help kroz novi program.